U nastavku jutarnjeg programa između ostalog pričamo i o pravima srpskih povratnika u Unsko-sanskom kantonu na besplatno liječenje u zdravstvenim ustanovama u Republici Srpskoj. Gost emisije je direktor Centra za podršku povratnicima u Unsko-sanskom kantonu Nemanja Davidović. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro i bolje vas našli. A da li su u ovom trenutku otklonjene sve prepreke, mogu li se srpski povratnici iz Unsko-sanskog kantona liječiti u zdravstvenim ustanovama u Srpskoj? Pa evo, mogu da vam kažem da evo, današnjim 17. februarom mogu da konstatujem da su otklonjene sve prepreke za implementaciju protokola o liječenju povratnika u zdravstvenim ustanovama u Republici Srpskoj u Unsko-sanskom kantonu, koje se pojavile nekad u januaru, za koje mi nismo znali u onom smislu kod izdavanja uputnica i kod, da kažem, tog prvog koraka sa nivoa primarne zdravstvene zaštite, prvenstveno mislim na domove zdravlja Bosanski Petrovac, Bihać, Sanski most i Bosanska Krupa, gdje je trebalo neko vrijeme da se rukovodstvo tih domova zdravlja, tih domova primarne zdravstvene zaštite, ali i osoblje, upozna s ovim protokolom i da riješimo tu dilemu oko uputnica i da kažem, troškova pravdanja liječenja tog novca, jer to do sada nije bilo. I onda potrebno bilo nama neko vrijeme da mi upoznamo i ministarstvo i domove zdravlja da to postoji, da to funkcioniše, da je Centar za podršku povratnicima garant da te zdravstvene ustanove kao i kantonalni zavod zdravstvenog osiguranja neće snositi nikakve troškove da bi to profunkcionisalo. Evo moram da kažem da obaviješten sam i da je potrebno osoblje na UKC-u, odnosno Univerzitetskom kliničkom centru Republike Srpske kao i bolnicu u Prijedoru, obaviješteno o samom protokolu, tako da u ovom trenutku ja nemam informacije da postoje bilo kakve prepreke u realizaciji protokola o liječenju pacijenata. Dakle, UKC Srpske i bolnica u Prijedoru su institucije ustanove. Univerzitetski klinički centar Republike Srpske, najveća zdravstvena ustanova. Za nju, da budem iskren, ima najviše upita za sada za liječenje i bolnica dr. Mladen Stojanović u Prijedoru. Evo, možda je ovo prilika da kažem da građani, dakle, uz potvrdu Centra za podršku povratnicima i tu uputnicu iz doma zdravlja, sa primarnog nivoa zdravstvene zaštite, mogu nesmetano da obavljaju svoje, da kažem, pretrage, preglede, možda i neke složenije stvari u ove pomenute dvije bolnice, dakle, potpuno besplatno ili po cijeni koju plaćaju i građani Republike Srpske. Dakle, tu su uključeni, da još jednom ponovim, jer je to mnogo važno i mnogo ljudi to pita, pa evo, ovo je jutros prilika da kažemo, dakle, sve usluge koje UKC radi, osim, da kažem, radioterapije i dijalize, su uključeni u ovaj protokol i mislim da neće biti problema u implementaciji i sprovođenju tih odluka. I hoću da napomenem, pošto mnogo građana se meni javi i kaže, rekli su mi u bolnici, ne može to, ne može ovako. Dakle, ako vam sad neko kaže nešto ne može ili može ili to ne ide tako, da zapamte samo ime ko je to rekao, da mi to možemo provjeriti. Jer kad nama kažu, e, mi čuli u bolnici. Dakle, ne možemo mi sad pronaći svaku osobu u bolnicu pa pitati je li to tako ili nije. Dakle, da zapamte građani ko je kazao da nešto ne može i šta ne može, pa da nam to kažu da mi to provjerimo. Protokol Ministarstva zdravlja i Republičkog sekretarijata za izbjegle rastanje na lica potpisan je još u septembru. Tako je. Šta je tu u ovih proteklih 5 mjeseci rađeno? Pa da vam budem iskren, od septembra smo čekali da bude 1. januar, jer je to, da kažem, novi budžet, nova budžetska godina kojom su planirana ta sredstva za upravo taj protokol. A od januara je zvanično to stupilo na snagu i zvanično bi trebalo da funkcioniše. Evo, kada smo sada otklonili ove probleme koje smo imali u Unsko-sanskom kantonu, moram da zahvalim ovdje ministru i pomoćniku ministra zdravlja i socijalne politike u vladi Unsko-sanskom kantona, jer su zaista pokazali jednu dozu razumijevanja za ovaj protokol i pomogli su nam da zaživi implementacija protokola u Unsko-sanskom kantonu. Dakle, čekali smo 1. januar jer je to početak, da kažem, nove budžetske godine, a od 1. januara smo imali tih malih problema koje smo riješili, tako da mislim da je sada sve otklonjeno i otvoreno za primjenu protokola. U budžetu Republičkog sekretarijata planirano je 150.000 maraka za liječenje povratnika iz Unsko-sanskog kantona i još 150.000 za liječenje iz Livanjskog kantona. Da li je to dovoljno? Pa gledajte, sad tu postoji mala distinkcija između Livanjskog kantona i Unsko-sanskog. Dakle, Unsko-sanski kanton prvi put ima ovakvo nešto od 1995. godine, dakle 28 godine nakon odbrane Otrežinskog rata. Mi smo tek sada došli do ove faze da imamo takav jedan protokol, dok u Livanjskom kantonu su oni imali i prije neke stvari koje su se ticale ove teme. Da li je dovoljno, ne znam. Ali ovo prva godina koja će svakako i nama biti reper, ali vjerujem i ljudima u Ministarstvu zdravlja i Republičkom sekretarijatu, da vidimo da li je taj novac bio dovoljno, da li treba više ili možda treba planirati manje. To je ujedno jedna stvar. Druga stvar je, građani i javnost moraju znati da je ovo, kao što sam rekao, prvi put i da sigurno postoji još i dalje neki nedostatak koji mi nismo mogli predvidjeti unaprijed, jer, da kažem, prvi put smo na ovoj temi i nismo znali. Ali moraju biti uvjereni i sigurni da ćemo mi pratiti budno kako ide implementacija ovog protokola i da ćemo sigurno reagovati u narednom periodu ako otkrijemo da postoji negdje nedostaci koje možda možemo pokriti nekim novim protokolom, nekim novim sporazumom i tako dalje. Gdje su se do sada liječili Srbi povratnici
u Unsko-sanskom kantonu? Nisu do sada imali mogućnost liječenja u Republici Srpskoj ili? Ne. Suština liječenja je bila sljedeća. Da oni građani koji se liječe u kantonalnoj bolnici u Bihaću to ostvaruju, da kažem, prirodnim putem jer su prijavljeni dole i preko kantonalnog zavoda. Oni ljudi koji su željeli ipak da dođu, recimo, u Banja Luku ili u Prijedor, oni su morali do sada da odjave svoje prebivalište iz Unsko-sanskog kantona i da se prijave negdje u Republici Srpskoj. I evo, reći ću vam da otprilike oko 2000 ljudi koji trenutno žive u Unsko-sanskom kantonu je prijavljeno u Republici Srpskoj upravo zbog ovog liječenja. Reći ću vam da u Bosanskom Petrovcu, ja ću reći 500, ali vjerujte mi da ima više ljudi koji trenutno živi fizički u Bosanskom Petrovcu, ali je prijavljeno u Drinić ili u Banja Luku, najviše u Drinić, zbog liječenja. I ovo je ujedno i prilika da sa ovog mjesta, ali sa nekih narednih mjesta na kojima budem, javno apelujem i pozovem te ljude da ako im je primarno prebacivanje dokumenta u Republiku Srpsku bilo zbog liječenja, da te dokumente vrate sada u Unsko-sanski kanton, a da to liječenje i tu zdravstvenu zaštitu koju su željeli u Republici Srpskoj nastave ostvarivati preko ovog protokola, jer neće im biti nikakve razlike u tom pogledu dokumenta i toga svega. Ali kada imate dokumente u Bosanskom Petrovcu, vi onda faktički postojite za taj organ uprave, postojite za komunalnu infrastrukturu, za mnoge posticaje i populacione mere koje postoje, a ovako kada nemate dokumenta, vi jednostavno ne postojite tu i ne može ništa organ uprave, ni ja, ni bilo ko, da uradi za te ljude jer ih nema tu. Dakle, ovo je uz bolju zdravstvenu zaštitu jedan od načina da se spriječi odjavljivanje Srba u kantonu, odnosno u Federaciji BiH. Pa dobro, protokol je namijenjen i Srbima i Bošnjacima. Dakle, nema to ograničenje da će to biti samo za jedne, neće biti za druge. Otvoreno je za sve. Moj apel za vraćanje ličnih karata je također upućen ka svima sad. Ko će ga čuti, ko će ga primijeniti, ja to ne znam, ali zaista apelujem na ljude. Dakle, da još jednom ponovim. Ako ste se prijavili u Republiku Srpsku samo zbog liječenja, molim vas vratite te dokumente tamo gdje živite, zaista, bit će vam bolje u smislu da ćete tu zaista imati više prava i više mogućnosti, a liječenje ćete i dalje imati u Republici Srpskoj. Moram da vas pitam i za situaciju u Bosanskom Petrovcu. Šta je to što u ovom trenutku stvara probleme kada reč o investicijama? Šta koči razvoj ovog grada? Pa gledajte, Bosanski Petrovac se suočava sa mnogo problema koji datiraju još od 2005. godine u vidu raznih sudskih presuda, izvršenja, loše implementiranih projekata itd. Ali ono što zaista prijeti da nas uguši, da kažem tako sada, jeste izostanak prostorno-planske dokumentacije koja je osnovna za investiranje u neku opštinu, u neki grad i koja u ovom trenutku na tom koraku koči investicije od 20 do 30 miliona u Bosanski Petrovac, a sada ću obrazložiti i u čemu se to ugleda i da je to zaista tako. Dakle, kantonalno ministarstvo koči investitora iz Bosanskog Petrovca sa pretvorbom zemljišta u građevinsko. Kada nemate taj korak, vi onda nemate, da kažem, uslove za sticanje građevinske dozvole. Kada nemate građevinsku dozvolu, vi nemate pravo za gradnju i investiranje. I na tom pogledu su zakočene brojne investicije, a reći ću vam, dakle, između 20 i 30 miliona se koči tim postupkom. I to je sve, kako oni navodno kažu, da nama nedostaje prostorno-planska dokumentacija. Mi smo pokrenuli niz aktivnosti na tom polju i moram da izrazim svoje žaljenje zašto kantonalno ministarstvo, poljoprivrede i kantonalna vlada nisu saradnici sa nama da otkočimo taj problem, jer na kraju krajeva to su investicije u Unsko-sanski kanton. Nažalost, ni naš organ uprave ne pokazuje dovoljno zainteresovanje za rješavanje tog problema, tako da mi stojimo u jednoj pat poziciji, jer vi imate narativ i priču da mi prostorni plan moramo uskladiti sa prostornim planom višeg nivoa. Prostorni plan višeg nivoa je prostorni plan Unsko-sanskog kantona koji također ne postoji. Dakle, mi onda moramo ići stepenicu iznad, to je prostorni plan federacije. Dakle, evo, u ovom trenutku ja raspolažem informacijom da nijom ne postoji. Dakle, mi moramo uskladiti svoj prostorni plan sa nečim što ne postoji, a da bi mi, da kažem, napravili svoj vlastiti prostorni plan, imamo te barijere i nedostatke. I tako da imamo jednu pat poziciju gdje ne žele uopšte da nam kažu ok, ne može ovo, ali može ovo. I evo, mogu primjerno da kažem da ovaj saziv opštinskog vijeća, odnosno Skupštine opštine, rešava brojne probleme iz prošlosti. Već smo pokrenuli niz aktivnosti ka rješavanju ovog problema i mogu da kažem da će u narednih par mjeseci ovaj problem zaista biti rješen i da ćemo otkloniti prepreku za investiciju Bosanski Petrovac i tako Bosanski Petrovac zaista otvoriti ka investicijama i ka svijetu. Moramo da se osvrnemo i na situaciju u Posavskom kantonu. Tamo je Skupština izabrala kantonalnu vladu u kojoj nema Srba. Pa ja sam tu informaciju vidio iz medija. I mislio sam zaista da vam kažem da to i nije istina, da ne kažem da je laž, ali mi je to potvrdio i moj kolega iz Skupštine opštine Odžak, odnosno opštinskog vijeća, Odžak Damir Ivetić, da je zaista Skupština Posavskog kantona ili Posavske županije izabrala vladu kojoj je nula Srba. I dakle, to je, da to predstavimo građanima, jer možda je, znaš, nekome, znate, nekome je Posavski kanton i daleko, pa i nema osjećaj šta to znači, to je gaženje ustavnih prava. Dakle, ne bilo kakvih prava, nego ustavnih prava kao temeljnih prava u ovoj državi.
da napravimo jednu, da kažem, jednu paralelu, jedno poređenje. Sve vlade, da kažem, sve institucije i ustanove u Bosni i Hercegovini, zahvaljujući ustrojstvu Bosne i Hercegovine, takvim kako jeste, moraju da odražavaju neki omjer konstitutivnih naroda i svega toga. Tako vlada Republike Srpske ima 5 ministara koji dolaze iz bošnjačkog naroda, 3 iz hrvatskog. I tako bi trebalo da ima i ima zaista vlada federacije, ali to se odnosi i na vlade u kantonima. Dakle, takav kanton je zaista i posavski kanton. E sad da vi zamislite da u posavskom kantonu u kojem živi malen broj Srba, ali živi, se odlučite na takav korak da vladu izaberete sa 0 predstavnika Srba. I u tome, da kažem, i ne vidite ništa sporno. I to je, da kažem, samo sada izašlo na površinu taj omjer zaposlenih, omjer rukovodioca, direktora, pa evo i ministara u federaciji koji, da vam budem iskren, nije u skladu s odredbama Ustava. I ovo nije nešto što govori Nemanja, govori Damir ili govori neko drugi. Ovo je zvanično izbacio i ovo su zvanično izbacili Ombudsman za ljudska prava Bosne i Hercegovine u svom izveštaju, mislim, krajem 2019. i 2020. gdje vidite jedno katastrofalno stanje sa brojkama kada su pitanje omjeri, da kažem, koliko treba, recimo, da bude pripadnika iz srpskog naroda, koliko bošnjačkog, koliko hrvatskog, gdje vidite da pripadnika iz srpskog naroda gotovo da nema. I ono što je još zanimljivije od izbora same vlade jeste i čutanje, da kažem, institucija Bosne i Hercegovine, gdje vi u situaciji kada nemate visokog predstavnika imate OHR kao, da kažem, krovnu kuću koja treba da štiti upravo prava konstitutivnih naroda, gdje ćuti i dan danas. Kako razriješiti ovu situaciju? Postoji li neka instanca na kojoj se može tražiti ocjena ustavnosti s obzirom da ste rekli da je Ustav pogažen? Odbor za zaštitu prava Srba u Federaciji pisao je Skupštini, međutim, ja, pripremajući se za ovaj razgovor, nisam našla nigdje odgovor Skupštine. A da vam budem iskren, ja sam informisan da su prvo tražili, da kažem, izjašnjenje Skupštine i onda da su najavili tu apelaciju Ustavnom sudu, pa nažalost, evo, koliko sam vidio i ja, nisu odgovorili na taj dopis, možda i jesu, izvinjavam se ako jesu, ali kad su oni to već najavili, vjerujem da će to sprovesti u djelo i da će na taj način koliko toliko, da kažem, pravo biti zadovoljeno. Ali i u protekle 4 godine, čini mi se, u posavskom kantonu bila je takva situacija da nije bilo srpskih ministara u vladi. Zaista nisam pratio protekle 4 godine, tek sam sad primijetio to. Kad se podvuče crta pod ovu priču, postoje li konstitutivnost Srba u federaciji, odnosno u kantonima, ili je to samo na papiru? Na papiru, da. Hvala vam, gospodine Davidoviću, na ovom gostovanju. Hvala vama na pozivu. Vidimo se.